Danas tebi sa desne strane koji se moli za nas, koji nas brani. Kroz njegovu svetu krv da pristupimo tebi, da ti zahvalimo da si nas po tvojoj milosti čuvao danas i prošlih dana. Tebi smo zahvalni, naš oče, naš gospode, da nas nisi ostavio neprijatelju na milost i nemilost, nego si nas ogradio, zaštitio i čuvao. Ti si naš ognjeni zid, ti si naša odbrana, ti si naše utočište, ti si naš Bog u koga se uzdamo, koji nas ljubi ljubavlju večnom, koji je dao svoga sina, nije poštedeo, nego ga predao za sve nas, jer nas ti ljubiš ljubavlju večnom. Gospode, hvala te, si ti Bog svake blagodati. Ti si Bog svake utehe. Obećao si da nećeš dozvoliti da budemo iskušeni više nego što možemo da podnesemo. I danas mi smo zahvalni tebi da nam daješ ovu priliku da možemo da budemo u domu tvojemu, ponovo da slušamo reč tvoju, da imamo privilegiju da slušamo, da usadimo u srcima našima i da duhovno rastemo. Oprosti svaku našu pogrešku, operi nas i očisti nas ti od svakoga greha, znanoga i neznanoga. Da možemo, Gospode, da zaista primimo usađenu riječ u čistom srcu, Gospode, i da možemo, Gospode, tako duhovno da rastemo i da budemo korisni u Tvojoj službi. Ja te molim, Gospode, blagoslovi one koji s nama danas nisu. Blagoslovi djecu koja su u školi. Smiluj se, Gospode, na one koji su odstupili od zajednice. Smiluj se, Gospode, na one koji dugo ne dolaze u zajednici. Ja te molim da sve njih presvedočiš i da pokaže svima da je to za njihovo dobro, da budu zajednici, da slušaju tvoju svetu nauku, koju bi mnogi hteli da slušaju, da imaju, a nemaju. Gospode, hvala ti što mi imamo tu privilegiju, da možemo danas da budemo tu i da pazimo na svaku tvoju reč. Molim te, prosvetlji nas svetim duhom. Molim te, urazumi nas. Molim te, ogradi nas i zaštiti od svake smetnje nečastivoga, Gospode, da možemo da zaista u miru i blagoslovu da slušamo Tvoju svetu reč i da imamo koristi od nje. Gospode, smiluj se na sve naše zajednice širom Srbije i na jugu i na severu, gde god se skuplja Tvoj narod, Ti ih blagoslovi, sačuvaj, zaštiti i upotrebi za Tvoju slavu. Hvala Ti, Gospode, što smo svi Tebi odgovorni i samo Tebi da možemo da živimo pred Tobom u svakoj pobožnosti i poštenju. Pomozi meni i daj mi snage i daj mi punu koncentraciju da ovo što sada želim da govorim da bude to nama, Gospode, svima na blagoslov i da mogu ja to iznijeti jasno da svi možemo razumeti. Molimo te, Gospode, pomozi nam, ispuni nas duhom Tvojim svetim, ogradi, blagoslovi Tvojom prisutnošću. U ime Gospode i Spasitelja Isusa Hrista molimo i zahvaljujemo. Amen. Čitamo Otkrivenje Jovanovo, 12. glava, stih 6. Otkrivenje Jovanovo, 12. glava, stih 6. Reč Božja kaže ovako. A žena uteče u pustinju gde imaše mesto pripravljeno od Boga, da se onamo hrani 1260 dana. U velikim nevoljama koje proučavamo, bit će velika evangelizacija i Jevreja i neznabožaca. To će prvo da čine 144.000 misionara, zatim će to činiti Mojsije i Ilija. Žena koju vidimo u ovoj glavi, koja je obučena u sunce, mesec pod nogama i na glavi 12 zvezda, utvrdili smo da se ovde to odnosi na Izrael i na njihovo poreklo. Sunce je Jakov, mesec je Rahela, 12 zvezda jesu 12 sinova, to jest 12 patrijarha, od kojih su 12 koljena Izrailovih. Ova žena je bila trudna i vikala od muka, zato što je trebala da rodi Hrista, Mesiju, spasitelja sveta.
Izrael je progonjen sve do Hristovog rođenja. A kad se Hristos rodio, Sotona je pokušao i njega da ubije. Ali nije uspeo dok nije Gospod Isus Hristos pod Božjom dozvolom i po Božjoj nameri otišao na krst da umre za grehe celoga sveta. Rođen je kao Bogo čovek i bez greha. On nije nasledio Adamov greh i grešnu prirodu, jer je začet i rođen Svetim Duhom i tako je potpuno kvalifikovan da bude žrtva za grehe celoga sveta i naš zamenik. Kad je završio svoj posao na krstu Golgoti, na zemlji, on je vaskrsnuo, vaznao se na nebo i seo je Ocu s desne strane. On danas vrši službu prvosveštenika za nas. Njemu je data svaka vlast na nebu i na zemlji. On je postavljen iznad svih vlasti, poglavarstva i sila. Slušaju ga anđeli i demoni. On je osnovao crkvu kad se vazdao na nebo. A Jevreji koji su odbacili Hrista do danas, oni se nalaze u porođajnim mukama, žele da rode Hrista koji je već rođen. Zato oni imaju svoje holokauste kroz istoriju. I najveći holokaust tek dolazi u drugoj polovini velikih nevolja. To ćemo idući put početi proučavati. Današnji tek ćemo uporediti sa Matej 24, sa Danilo prorok 11. glava. Jer i Matej 24 i Danilo 11. glava govore o istoj stvari. Vi znate da sada mi proučavamo otkrivenje Jovanovo po drugi put. Neko mi je jednom rekao, kad propovedaš o budućnosti, kakve koristi ja imam od toga danas? Dobro pitanje. I kao što vidite, mi ovaj put mnogo učimo principa koje važe i za danas. Nama je u ovo doba crkve Bog darovao mnogo blagoslova koje nije darovao nikome u Starom Zavetu kao u velikim nevoljama. Mi smo dobili život večni, Hristovu pravdu, Svetoga Duha, da živi u nama. U Starom Zavetu niko nije, mali broj njih je imao Svetoga Duha u sebi. Duh Sveti u Starom Zavetu stanovao sa vernim ljudima, ali nije bio u njima. Od dana pedesetnice Sveti Duh živi u svakome vernom čoveku. U Starom Zavetu nije bilo krštenje Svetim Duhom. U velikim nevoljama neće biti krštenje Svetim Duhom. Krštenje Svetim Duhom jeste istina samo ovoga razdoblja crkve. Samo u ovo vreme crkve verni se krštavaju Svetim Duhom. Bog ima plan, ima i nameru za nas, a namera je da živimo po duhu i po njegovoj riječi. Pogledajmo u svetlo ovoga stiha Matej 24, 15 do 30. Jer Matej 24 govori o velikim nevoljama. Gospod je ovako kazao Matej 24, 15. Kad dakle ugledate mrzost opuštenja o kojoj govori prorok Danilo u 9. glavi, gde stoji na mestu svetome, koji čita da razumije, mrzost opuštenja ili koji pustoši možda se prevede, to je kip antihristov kojega će onda postavi u svetinju nad svetinjama u hramu u Jerusalemu. On će tada želiti da ceo svet njega slavi kao Boga. Danilo je prorekao da će antihrist učiniti sa Jevrejima pakt mira za 7 godina Jevrejima, odnosno Danilo 9:27. Ali kada osili, on će ovaj pakt mira da ukine u polovini velikih nevolja, poslije 3,5 godine, i postaviti svoj kip
i proglasiti sebe za božanstvo. Apostol Pavle je na ovo mislio kad je napisao za Antihrista u 2. Solunjanima 2.4, koji se protivi i podiže više svega što se zove Bog ili se poštuje, tako da će on sesti u crkvi, hramu, Božjemu, kao Bog pokazujući sebe da je Bog. To je mrzlost opuštenja. Da će Antihristos da uđe u svetinju na svetinjama i da pokaže celome svetu da je on Bog. I u ovome će mu pomoći u velikom ekumenska crkva. Kada Jevreji budu vidjeli ovo, treba da znaju da je vreme prosperiteta, vreme mira, slušanje Božje riječi za njih već prošlo. Pred njima je najveći holokaust kog je Sotona spremio. Gospod je rekao šta da rade kada vide sotonski kip u svetinji hrama. U Matej 24.16 piše: kada vidite mrzost opuštenja, tada koji budu u Judeju, neka beže u gore. Otkrivenje 12.6 kaže: a žena uteče u pustinju gdje imaše mesto pripravljeno od Boga da se onamo hrani 1260 dana. Iz ovoga se učimo da Gospod za svoju decu u svim katastrofama istorije ima princip ognjenog zida, mesto utočišta. Danas je naš ognjeni zid kada slušamo Božju riječ i živimo po Duhu Svetome. Ali Sotona, niti bilo ko ne može nas ukloniti sa zemlje dok Bog ne dozvoli. Za Jevreju velikim nevoljama ognjeni zid će da bude geografska lokacija. To su Edom, Moav i Amon u pustinji preko reke Jordana. Ali ovo će da poslušaju samo oni koji su slušali Božju riječ, koji žive po duhu. Dakle, istorijske katastrofe se dešavaju i vernima i nevernima, narodima i pojedincima. Ali oni koji žive po Božjoj riječi, po Božjoj volji, oni imaju ognjeni zid. Kazao je Gospod Isus, citirajući Danila proroka, koji čita da razumije: kada vidite da je kip postavljen u svetinje za svetinjama, kada vidite da je Antihrist sebe proglasio Bogom, koji čita da razumije. Dakle, kad se sluša i čita Božja riječ, ona treba da se razume. Ne samo da slušamo, nego da je razumemo. Mudrost je kada znamo ono što smo naučili da primenimo u praksi. Dolazi vreme istorijske ili lične katastrofe, kada će se znanje Biblije koje smo naučili u vreme prosperiteta mora primijeniti u praksi. Kada ćemo morati imati hrabrost da mislimo pod pritiskom, da načinimo pravu odluku u pravo vreme, šta da uradimo kad se nađemo u kušnjama i katastrofama. Da načinimo pravu odluku u pravo vreme, koji čita da razumije. Ovi vernici su naučili u pravo vreme, primijenili u praksi ono što su naučili. I zato kaže koji čita da razumije. Samo ovakvi vernici su u stanju da prežive katastrofe. Tada koji budu u Judeji, neka beže u gore. Judeja će da bude u to vreme država Izraela. Tada koji budu u državi Izraelu, neka beže u gore. Ovi koji razumiju, oni će se setiti šta je Danilo prorekao i šta je Gospod Isus upozorio. U Danilo 11.41 piše: i doći će Antihrist u krasnu zemlju, to je Izrael, i mnoge će propasti, a ove će se izbaviti iz njegovih ruku, Edomska, Moavska i glavni dio sinova Amonovih. To su zemlje preko Jordana u pustinju. Tamo će oni koji veruju iz Judeje, Jerusalema, otići da nađu mesto koje im je Bog pripravio. Zato je Gospod još rekao: i koji bude na krovu, da ne silazi uzeti što mu je u kući. Najveće brdo u državi Jordan jeste gdje je smešten grad koji se zove Petra. Petra je stari grad Isavov.
koji se zove Edom, 1 Mojsijeva 36.8. Edom, Moab i Amon su granice modernog Jordana. U ovom podzemnom gradu danas žive nekoliko beduinskih porodica koje snabdevaju turiste sa konjima da mogu da hodaju po tom podzemnom gradu i sa potrebama hranom i tako dalje. Ovaj podzemni grad Petra ima 30 km kvadratnih pod zemljom. Toliko je veliki. I može da se smesti u njega oko 1 milion stanovnika. Jevreji koji odmaraju na krovove ili bilo što rade na krovovima, neće imati vremena da bilo što uzmu iz kuće, već moraju odmah da beže. Koji bude u polju, kaže Gospod 18. vrsta, da se ne vraća uzeti natrag, da uzme haline svoje. Pa mi smo prošli sa pevanjem. Jevreji koji idu u polje da rade vanjske poslove, oni vanjske haline svoje ostavljaju kod kuće. Ali tada neće imati vremena da se vrate iz polja kod kuće da bi pokupili svoje haljine. Gospod Isus kaže, odma iz polja pravo idite, nemoj da se prestlačite, niti da uzimate novu odeću, nego pravo bežite u pustinju. Praznih ruku. Samo da se čuvate goli život. I Gospod sada preporučuje njima, kada se pojavi Antihrist u hramu, da spase goli život. Onda im kažeš dvije preporuke. Nekima će biti vrlo teško bežati. I Gospod kaže u 19. vrsti, a teško trudnima i dojilicama u te dane. Nego se molite Bogu da ne bude bežan vaš u zimu ni u subotu. Vrlo je teško trudnima onima i onima koje doje da beže, a pogotovo ako je to zima ili subota. Gospod kaže teško. Prorok Osija je napisao, Samarija će opustiti jer se odmetnu od Boga svoga, oni će pasti od mača, deca će se njihova razmrskati, trudne žene njihove rasporiti. Tako je uvek bilo kada je god Izrael odstupio od Boga. Nažalost, tako je u svim ratovima. Zato Gospod kaže teško trudnima i dojilicama u te dane. Pa im dodaje, nego se molite Bogu da ne bude bežan vaš u zimu ni u subotu. Teško je bežati u zimu i nisu zime tako baš lake u Izraelu. Tamo zna da padne sneg i tamo zna da bude hladno. A što se tiče subote, Jevrejima je zabranjeno putovati dalje od sinagoge. Takođe, subotom su vrata grada bila zatvorena, Nehemija 13.19. I piše, žena u Otkrivenju 12.6, žena uteče u pustinju gde imaše mesto pripravljeno od Boga da se onamo hrani 1260 dana. Želim da naglasim, da podvučemo posebno ovu riječ pripravljeno mesto. Bog uvek ima za svoju decu, za svoje izabrane, za svoj narod koji ga veruje pripravljeno mesto. Bog ima cilj i plan sa našim životom. Ako to shvatimo, imat ćemo sigurnost, imat ćemo sigurnu nadu, pravit ćemo prave odluke i snage Duha Svetoga i reči koja je u srcu. U vreme nevolja mi ćemo pravo misliti i odlučivati. Mi znamo da Bog ima plan za nas i da se brine za nas. Ako mi ne znamo Božju riječ i Božji plan i brigu, mi ne možemo da funkcionišemo niti u vreme prosperiteta, a da ne kažem u vreme katastrofe. Nedostajaće nam sposobnost, a u vreme katastrofe mi ćemo se raspadati. Ali ako imamo sposobnost, onda sve blagoslove koje nam daje Bog u vreme prosperiteta, on će nam dati u vreme
nevolja. Jevreji koji su bili verni, poslušali su gospoda i pobegli su u pustinju, kaže gde imaše mesto pripravljeno od Boga. To se odnosi i na nas, braćo, u ovo vreme crkve. Bog je za nas spremio vreme utočišta u vreme prosperiteta. A taj prosperitet sastoji se u tome da imamo slobodu da slušamo gde se Božja riječ propoveda. Nema većeg prosperiteta nego slobode da slušamo gde se Božja riječ propoveda. Ja kad govorim o prosperitetu mislim o tome. Može Bog da daje i financijski prosperitet i u poslu i u porodici i sve, ali najveći prosperitet je kada slušamo Božju riječ. Naše utočište jeste Bog. Kroz biblijsku nauku, kako kaže Psalam 91, koji živi u zaklonu višnjega, u sjenu svemogućega počiva, govori Gospodu, ti si utočište moje i branić moj, Bog moj u koga se uzdam. Ako smo izabrali Gospoda za naše utočište, ako živimo u njegovom sjenu, pod njegovim krilima, onda ćemo biti sigurni, mi ćemo počivati, mi se u njega uzdamo. A dalje kaže, od čega će nas Gospod izbaviti taj psalam, sljedeće sve stihove do kraja. Bog je nama dao mesto utočišta u vreme prosperiteta, ali i u vreme nevolja. A ovo se odnosi na one koji slušaju i na one koji veruju i koji su izabrali Boga za svoje utočište. To nije jednostavno automatski, nego jednostavno mi treba da verujemo, da volimo Boga, da tražimo njegov utočište i njegov zaklon. Bog se brine za naše potrebe. Da se onamo, kaže, hrani, pazite ovo, da se onamo hrani 1260 dana. To mesto utočišta, oni će biti sačuvani, u tom mestu će biti sačuvani da tu dočekaju Hristov drugi dolazak u slavi. Gospod je rekao u Matiju 24.21, jer će biti velika nevolja kakova nije bilo od postanja sveta ni, do sad, niti će biti. Ovo će biti posebno nevolja za Jevreje, ali će biti velika nevolja za neznabožce. Ali u ovo vreme Bog će da se brine za svoj verni narod. Isto tako će da se brine za svoj verni narod. Pitamo se kako može Bog da se brine za svoj verni narod koji će biti na milione tada. Kako će Bog da se brine za njih u pustinji i po pećinama? Na koji način? Na isti način kao što se brinuo kad je vodio svoj narod kroz pustinju iz Egipta preko 2,5 miliona ljudi, plus stoke. On im je davao svakoga dana manu sa neba, davao im je vodu iz stene. Njihova odeća i obuća nije ostarila na njima. Ona je trajala svih 40 godina, kako je dete rasla, tako rasla i cipela, tako rasla i odeća zajedno sa njim. Čudo. Čudo. Bog naš jeste Bog čuda. Tako će onda se čuva i Jevreje kad se sakriju u ovim pećinama, da se hrani onamo. Kao što je hranio Bog proroka Iliju 3,5 godine, isto tako u pustinju kod potoka, orlovi su mu donosili hranu na obrok svakoga dana i vodu je pio iz potoka. Bog je obećao da ispuni Izraelu 4 zaveta. Bog je obećao da će da im ispuni Avramov zavet, to jest da će biti veliki narod, palestinski zavet, da će im dati ogromnu zemlju, Davidov zavet, da će im dati cara, novi zavet, da će im dati novo srce. To su 4 zaveta koja su bezuslovna, koje je Bog obećao jevrejskom narodu. Bog je čuvao svoj verni narod kroz istoriju. On je obećao da će da ispuni naše potrebe. David je rekao u Psalam 37.25, bijah mlad i ostarek i ne vide pravednika ostavljene i dece njegove da prose hleba. Bog svoje koji su opravdani, koji Hristom i žive po toj pravdi, nikad ne ostavlja. A ako i zalutamo, on će nas pokarati, ali nas nikada neće ostaviti. Isti David je napisao u Psalam 23.1. stih,
Šta je rekao? Da li neko zna? Prvi stih, psalm 23. Gospod je pastir moj. Ništa mi neće nedostajati. Ko je taj Gospod koji je njegov pastir? Šta je rekao Gospod Isus? Ja sam dobri pastir. David kaže, Gospod, Isus je moj dobri pastir. I zato što je on moj dobri pastir, ništa mi neće nedostajati. Znači da će Gospod Isus da ispuni naše duhovne i telesne potrebe. Kada se Jevreji verni sklone na mesto utočišta koje im je Bog spremio, oni tu trebaju da čekaju. 22. vrsta kaže, i da se oni dani ne bi skratili, kazao je Gospod Isus, niko ne bi ostao, ali izabranih radi skratit će se dani oni. Hvala Gospodu što u svako doba istorije Bog ima svoje izabrane, koje je izabrao prije postanja sveta. Da Gospod ne bi intervenisao, čovjek bi sam sebe uništio. Danas je zemlja puna smrtonosnog oružja, da ako Gospod ne bi intervenisao, sve bi se pretvorilo u prah i pepeo. Ali Gospod će da interveniše, radi svoje dece. I onda kaže Gospod još nešto. Tada ako vam ko reče, evo ovdje je Hristos ili onđe, ne verujte. Jer će izaći lažni Hristos i lažni proroci. Pokazat će znake velike, čudesa, da bi prevarili ako bude moguće izabrane. Tada, kaže Gospod, ako vam ko bude kazao, tada kada se budete sakrili u pećinama, izaći će antihristovi poslanici u dolini Jordanskoj i iz Jerusalema, koji će na megafonima govoriti, dođite narode, ne bojite se, došao je vaš Mesija Hristos, evo ga u hotelu u Jerusalemu da ga vidite, dođite, evo ga ovdje u pustinju. Tada će znanje onih vernika biti testirano. Ako želimo da sledimo Gospoda u svemu, mi moramo imati otvorene uši, oštar um, da prepoznamo laž od istine. Istinu od laži. Kako možemo da prepoznamo lažne Hristose i čudotvorce? Možemo ako smo naoruženi istinom i ispunjeni duhom. Ima danas u svetu na hiljade lažnih koji jedva čekaju našu slabost da nas prevare. Gospod kaže, ne verujte. Ovi lažni se pokazuju kao posebno duhovni. Stalno govore o duhu i duhovnim darovima. Ali su lažni. Oni su zli i prevaranti. Ali će se pokazivati da su oni najduhovniji. Danas su se ovakvi uvukli u mnoge crkve. Oni su uvek tu da nam kažu kako da živimo naš život. Njih ne interesuje temeljito proučavanje Biblije, već samo ih interesuju senzacije. Ima među njima i žena, ali kako da se čuvamo kada izgledaju tako svet i tako blizu Boga? Samo ako temeljito poznajemo Božju riječ i Božju volju. Satana zna da baci neku bolest ili opsednuće na nekoga čovjeka, a onda pošalje iscelitelja koji je isto opsednut demonima i onda zapoveda taj koji je opsednut onome koji je bolestan da demoni izađu iz njega i demoni izađu i ljudi počnu da veruju iscelitelju i kažu ovo mora da je od Boga. U stvari cilj toga opsednuća i bolesti bio je da bi ovaj isterao toga demona i tu bolest da bi ljudi verovali lažnom iscelitelju. Ja verujem da Gospod čini čuda i isceljuje po svojoj suverenoj volji na molitvu vernih ljudi, ali ne kao apostoli. Danas ne postoji dar čuda, dar iscelenja, dar jezika, niti dar proroštva. To je bilo u vreme apostola, dok su pisali pismo sveto,
jer su pisali inspiracijom i to je bila ta čudesa i ti znaci su bili da potvrde da su oni od Boga poslani. Ako neko misli da ih danas takvih ima, neka ih pošalje slobodno ovde, daćemo im priliku da isceljuju i da čine čudesa. Ali ja u njih ne verujem. Gospod kaže, eto vam kazah napred. Gospod Isus je mnogo puta govorio unapred. Ceo stari zavet je pisan unapred. Mi uvek učimo unapred. Mi se učimo u vreme prosperiteta za vreme nevolja. Ako pazimo na Hristovu nauku i živimo po duhu i po niznosti, znaćemo kako da živimo u prosperitetu i kako da živimo u nevoljama. Bog dozvoljava nevolje da se otkrije šta je žito, šta je kukolj u njegovoj pšenici. On želi da se očisti gumno njegovo. I kod nas vernih ima toliko smeća, koje se prilepilo od sveta i lažnih kultova, i to sve treba da se čisti kroz oganj nevolja. Lažni će da viču na svoje megafone, evo ga u pustinji, Gospod kaže ne izlazite. Evo ga u sobama, Gospod kaže ne verujte. Došao sa zapada, nalazi se u hotelu tom i tom, Gospod kaže ne verujte, ne izlazite. I zato mi nemamo izgovor za neznanje. Nemoj niko da vas prevari, da vam kaže, došao je Hristos, nalaze tamo i tamo. Ne, to je laž. A kako oni da znaju kako će Hristos da dođe? Dalje Gospod kaže 27. vrsta. Jer kao što munja izlazi od istoka i pokazuje se do zapada, taki će biti dolazak Sina čovečega. To neće biti dolazak u pustinji, to neće biti dolazak u sobama, već iznenada u tren oka da ga svako oko vidi. Kao što piše u Otkrivenju 1.7, eno ide sa oblacima i ugledat će ga svako oko i oni koji ga probodoše. Munja, kad se javlja sa istoka prema zapadu, da li ste o tome razmišljali? Kad se munja javlja od istoka prema zapadu, to je znak da je oluja prošla. Tako će Gospod doći u slavi i sili kada prođu velike nevolje. Još je rekao Gospod, jer gde je strvina, onamo će se i orlovi kupiti. Šta ovo znači? Strvina jeste uginula životinja, ali ovo neće biti samo uginule životinje, već će to da bude velika, velika, ogromna, ubijena vojska i narod. Piše u Otkrivenju 19. glava 17. 18. vrsta, i videh jednog anđela gde stoje na suncu i povika glasom velikim svima pticama koje lete ispod neba, dođite i skupite se na veliku večeru Božju da jedete mesa od carava i mesa od junaka i mesa od konja i od onih koji sede na njima i mesa od svih slobodnih i robova, od malih i velikih. Na hiljade, na milione orlova, vrana, gavrana ima da se skupi u zemlji Izraelovoj. Da jedu mesa od telesa ubijenih, će biti armagedonski rat. Biblija kaže da će ih Jevreji ukopavati 7 meseci i neće moći da ih ukopaju. Jezekilj 39.12. Gospod je, na kraju da završimo s time, prvo rekao da beže. A kada su tamo stigli, kaže ne izlazite. Ostanite tamo do sljedeće naredbe. Vi znate kad je Gospod izveo narod iz Egipta i došli su na obali Crvenog mora, išao je faraon za njima sa velikom vojskom i sa namerom da uništi svakoga do jednoga Jevreja. A Gospod im kaže preko Mojsija, druga Mojsijeva 14.13.14 kaže, a Mojsije reče narodu, ne bojte se, stanite pa gledajte kako će vas izbaviti Gospod danas. Jer misirce koje ste vidjeli danas, nećete ih nikda više vidjeti do vijeka. Gospod će se biti za vas, a vi ćete mučati.
Faraon je hteo da ih uništi i ovo je cilj, Satane bio, ovo je antisemitizam, narod se uplašio jako. U vreme nevolje ne bismo trebali da paničimo, već hrabro da mislimo pod pritiskom. Oni nisu mogli da se bore fizički, bili su robovi, niti da se brane, bili su goloruki. Gospod im kaže, ne bojte se, stanite i ćutite. Trebali su verovati Mojsijevu reč, bili su oni neorganizovani, neorganizovane mase, neki su hteli da se vrate nazad, jer mase ljudi ne znaju da razmišljaju pod pritiskom. Ne bojte se, stanite, pa gledajte kako će vas izbaviti Gospod danas, jer mi sirce koje ste videli danas nećete videti do vijeka. Gospod će se biti za vas, a vi ćete mučiti. Ovde vidimo da za sve postoji vreme. Vreme kada se beži. Vreme kada se staje. Vreme kada se govori i vreme kad se ćuti. Ne izlazite, stanite. Van utočišta, ako izađete, ulazite u holokaust. Ne verujte lažnima, već gledajte kako će vas Gospod izbaviti danas. Trebaju da gledaju verom. Da gledaju Gospoda verom. Pavle napisao Efežanima i nama, gledajte dakle da uredno živite, ne kao nemudri, nego kao mudri. Pazite na vreme, jer su dani zli. Efežanima 15-16. Dalje kaže, poznajte što je volja Božja, ne opijajte se vinom u kome je kurvarstvo, nego se još ispunjavajte duhom. Žena Izrael je pobegla u pustinju, gde imala mesto pripravljeno od Boga da se onamo hrani. I tamo treba da pazi da ne bude prevarena i tamo treba da dočeka svojega Gospoda. Tu gde mi se sada nalazimo je mesto koje je Bog spremio za nas. Ako smo u nevoljama, gledajte kako će vas izbaviti Gospod danas, ili što je rekao Danilo prorok i Gospod citira, koji čita da razumije. Slava Gospodu za njegovu reč. Sagnimo glave i zahvalimo se za njegovu reč.